أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جمع نماز سدمچني عبادت. Šta je džuma namaz? Ko je dužan klanjati džumu namaz? Koliko je najmanje potrebno osoba da bi se mogla obaviti džuma namaz? Džuma namaz je sedmični namaz koji se klanja petkom u vrijeme podne namaza, a dužni su ga klanjati svi punoljetni i umno zdravi muslimani. Muslimanke mogu klanjati džuma namaz, ali nisu obavezne. Da bi se džuma namaz mogla klanjati, potrebne su najmanje 4 osobe, imam i 3 muške osobe, muktedije. Na kojem stepenu dužnosti je klanjanje džume namaza? Uzvišeni je Allah Đelešanuhu naredio kao farz, obavezu, klanjanje džuma namaza za svakog punoljetnog muslimana, muškarca. Šta kaže Allah Đelešanuhu suri Al-đumu'a, 9. ajet? Allah Đelešanuhu kaže: O vjernici, kada se petkom na namaz pozovete, kupoprodaju ostavite i pođite da namaz obavite. To vam je bolje, neka znate. Šta kaže naš poslanik Muhammed a.s.? Rekao je Muhammed a.s.: Onaj ko propusti džumu bez valjanog razloga, bit će uvršten među licemjere. Najbolji dan u kojem zasja sunce je petak. Koliko džuma namaz ima rekata i od čega se sastoji? Džuma namaz se sastoji od 4 rekata sunneta, hutbe i 2 rekata farza. U našoj tradiciji uobičajeno je da se nakon džumanskog farza klanja još 10 rekata na file, 4 rekata sunneta, 4 rekata ahiri zuhra i 2 rekata sunnet il vakta. Šta je hutba? Hutba je obraćanje imama, to jest predavanje koje imam održi prisutnim, a džematlije su obavezni saslušati hutbu imama. Koji je način klanjanja džuma namaza? Prouči se prvi ezan i to je poziv džematlijama da dođu na džuma namaz. Nakon ezana klanjaju se 4 rekjata sunneta na isti način kako se klanjaju i sunneti podne namaza. Nijet za sunnet džuma namaza glasi: Nevejtu en usallije lillahi ta'ala salate sunnetil džumu'ati eda'en mustakbilel kibleti Allahu ekber. Nakon toga prouči se drugi ezan, a nakon ezana imam održi hutbu. Nakon hutbe govora, predavanja, klanjaju se 2 rekata farza koji se moraju klanjati u džematu za imamom. Nijet za farz džuma namaza glasi: Nevejtu en usallije lillahi ta'ala salate fardil džumu'ati eda en mustakbil al kibleti iktedejtu bi hadhal imami Allahu ekber. Po završenom džumanskom farzu džuma namaz je završena, ali se preporučuje da se još klanja 10 rekjata, jer je njihovo klanjanje sunnet, odnosno mendub, i vjernik će za njih biti nagrađen, te će mu biti priznato kao na fila namazi ili kao naklanjavanje za izostavljene farz namaze. Oni vjernici koji imaju hitne i neodložne poslove mogu odmah po završenom džumanskom farzu napustiti džamiju i poći na obavljanje tih poslova. Nakon klanjanja džumanskog farza klanja se 10 rekjata, 4 rekjata sunneta, 4 rekjata ahiri zuhr i 2 sunnet il vakt. Na osnovu čega je običaj i tradicija kod nas da se klanja ovih 10 rekjata poslije džumanskog farza? 4 rekjata sunneta klanjaju se kao podnevski sunnet, a nijet glasi: Nevejtu en usallije lillahi ta'ala salate sunnetil džumati eda en mustakbil al kibleti Allahu ekber.
Klanjanje ovog sunneta od 4 rekiata poslije farza džumanskog zasniva se na hadisu kojeg prenosi imam Muslim, gdje je poslanik alihi selam rekao: kada neko od vas završi džumanski farz, neka klanja još 4 rekiata. Nakon ta 4 rekiata klanjamo 4 rekiata ahir i zuhr, klanjajući se kao farz podne namaza, a nijet glasi: neveitu en usallije lillahi ta'ala salate ahir i zuhri edaen mustakbil al kibleti, Allahu ekber. Klanjanje ahir i zuhra od 4 rekiata preporučuje se zbog sumnje da bi mogao nedostajati neki uvjet za valjanost džuma namaza, pa da se ne bi izostavio i podnevski fars. Klanjati ahir i zuhr je mendub pohvaljeno. Nakon ahir i zuhra klanjamo 2 rekiata sunnet il vakti, a oni se klanjaju kao sabahski sunnet, a nijet glasi: neveitu en usallije lillahi ta'ala salate sunnet il vakti edaen mustakbila kibleti, Allahu ekber. Klanjanje sunnet il vakti od 2 rekiata zasniva se na izjavi Hazreti Alije radijallahu anha, u kojoj je rekao: ko bude klanjao poslije džumanskog farza, neka klanja 6 rekiata, 4 rekiata sunneta i 2 rekiata sunnet il vakti. Ko nije dužan klanjati džuma namaz? Džuma namaz nisu dužni klanjati žena, zatvorenik na izdržavanju kazne, putnik, bolesnik, iznemogli starac, slijepac i lice koje strahuje od neke opasnosti. Izaberi zadaću. Napravi panu, uporedi podne namaz i džuma namaz koristeći slike i nacrtanu u kvadratima. Ili pronađi i napiši na listu bloka ajet koji govori o obaveznosti klanjanja džuma namaza. Uz dogovor sa muallimom postavi ga na oglasnu ploču svoga džemata. Neka svake sedmice to uradi drugi učenik. Ili uradi grozd, na šta te sve asocira riječ džuma namaz. Ponovimo kroz pitanja. Šta je džuma namaz? Ko je dužan klanjati džuma namaz? Koliko je najmanje potrebno osoba da bi se mogla obaviti džuma namaz? Na kojem stepenu dužnosti je klanjanje džume namaza? Šta kaže Allah dželešanuhu u suri El-Džumu'a 9. ajet? Šta kaže naš poslanik Muhammed alejhi selam? Koliko džuma namaz ima rekiata i od čega se sastoji? Šta je hutba? Koji je način klanjanja džuma namaza? Kojih 10 rekiata se preporučuje da klanjamo nakon džumanskog farza? Na osnovu čega je običaj i tradicija kod nas da se klanja ovih 10 rekiata poslije džumanskog farza? Ko nije dužan klanjati džuma namaz? Da vas Allah milostivi nagradi i podari svaki hajr dobro. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu.